Suština tribine jeste ukazivanje mladima kako da reaguju ukoliko budu svedoci ili žrtve govora mržnje na internetu. Poenta ove kampanje je da zapravo mladim ljudima razvije svest, da sve ono što je negativno ne nestaje gašenjem kompjutera i da je vrlo bitno da vode računa o svojim delima i u online prostoru jer se one reflektuju na realni život. Kampanju protiv govora mržnje podržava i opština Medijana. Ovom prilikom upućujem apel da se ovakva kampanja naravno podrži od nadležnog ministarstva, kao što je ova podržana i od Evropske unije, da bude kampanja protiv govora mržnje u svim medijima, naročito u javnim nastupima, jer je vrlo opasna poruka koju javne ličnosti šalju građanima kada se ponašaju neodgovorno. Tu ne mislim samo na političe, tu mislim na lekari, na profesori, na sudije i na načelnike i na bilo koje ličnosti koje se javno obraćaju putem medija. Predlozi sa tribina posvećenih borbi protiv govora mržnje na internetu postaće deo aktivnosti Ministarstva omladine i sporta koje će se sprovoditi u narednoj godini. Ovu kampanju, inače na prostoru Starog kontinenta, pokrenuo je generalni direktor za demokratiju Saveta Evrope.